Nakon parastosa na centralni krst u Vojničkom spomen groblju Mali Zajtinlik vijence su položili predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović, predsjedavajući savjeta ministara Zoran Tegeltija i zaslanik srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Boško Tomić. Cvijeće su položile i delegacije Narodne skupštine Republike Srpske, Trećeg pješadijskog Republika Srpska puka, predstavnici opština, opštinskih boračkih organizacija i organizacija proisteklih iz minulog rata sa područja Sarajevsko-Romanijske regije kao i zamjenik ambasadora Srbije u Bosni i Hercegovini. Na Vojničkom spomen groblju Mali Zajtinlik sahranjeno je 949 poginulih boraca Sarajevsko-Romanijskog korpusa koji su junački odbranili Sarajevsko-Romanijsku regiju, odbili 35 neprijateljskih ofanziva i pokušaja proboja linije srpske odbrane. Narod Sarajevsko-Romanijske regije je podnio ogromnu žrtvu za stvaranje i očuvanje Republike Srpske, a ta žrtva se mora poštovati, istakao je predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Radan Ostojić. To je nešto o čemu svjedoči i Vojničko groblje na Sokolcu, o čemu svjedoči bezbroj spomenika podignuta u slavu i čast palih boraca koji su ovu regiju branili i odbranili. Ono što sam rekao da je specifično za ovu regiju jeste i to da je narod ove regije svoja vjekovna ognjišta branio od 92. do 95. godine i da je opet žrtvujući za Republiku Srpsku napustio svoja vjekovna ognjišta koje je odbranio u ratu i čak i svoje mrtve iznio na teritoriju koja se danas zove Republika Srpska. Predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović istakla je da je Sarajevsko-Romanijska regija kolijevka Republike Srpske, da je sa Sarajevsko-Romanijskim krajem Republika Srpska dijelila dobro i zlo, rasla i razvijala se i tako je i danas. Evo danas poruka da je ovo mjesto našeg okupljanja, mi moramo iskazivati poštovanje, mi koji smo živi prema onima koji su mrtvi, svim dakle, ljudima, ali posebno onim i sa posebnim dakle, osjećajem patriotizma prema onima koji su dali dijelove svog tijela i ono što je najvrijednije svoje živote i ugradili to u temelje Republike Srpske. Naravno da smatramo da je ovaj kraj jeste kolijevka zato što je to bilo i mjesto rođenja mnogih značajnih stvari i političkih odluka i dešavanja tog vremena, ali isto tako to je ono nešto što raste zajedno dakle, sa svojom republikom i gdje mi uvijek možemo da dođemo. Ja sam zahvalna ovom narodu ovdje. Moram reći da sam uvijek zadovoljna reakcijom koju oni pokazuju, a to je za sve ono učinjeno, zahvalnost i za novi put, i za novu školu, i za novi vrtić, i za poboljšanu infrastrukturu, za pravljenje uslova za novo zapošljavanje, ali moram reći da sam i ja zaista zahvalna njima i ne samo na gostoprimstvu i gospodinu načelniku i svim našim divnim ljudima ovdje, nego rekla bih dakle, cjelokupno u ovom kraju, ne samo na žrtvi koju su imali tokom rata i na strpljenju koje su pokazivali u cijelom ovom poratnom periodu, na žilavosti koju pokazuju živeći ovdje i braneći ono što jesu naše svetinje, ali isto tako na svijesti o tome da su naše institucije Republike Srpske nešto najvažnije, da to moramo čuvati uz naš narod, jer naš narod ne može ostvarivati ono što su njegove ili realizovati svoje potrebe ako nema jake institucije. I zahvalna sam ovim ljudima što su pomogli da institucije Republike Srpske zaista budu jake i sve jače iz godine u godinu. Srpski borci, narod Romanije i junački su izvojevali pobjedu nad neuporedivo brojnijim neprijateljem i odbili 35 neprijateljskih ofanziva, odbranili Sarajevsko-Romanijsku regiju i značajno doprinijeli očuvanju Republike Srpske, istakao je načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica. Posle potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, jedan broj naših sunarodnika, njih blizu 100.000, je morao da napusti svoja ognjišta, jer nisu vjerovali tada vlasti Alije Izetbegovića da ostanu da žive pod njihovom upravom. Prenijeli su mrtve na ove prostore i ostavili su sve u Sarajevu i medicinski centar, klinički centar, obrazovne ustanove, vaspitne ustanove, kulturne ustanove, sportske, sve ono što su vijekovima i Srbi stvarali, učestvovali u stvaranju, došli su u ova brda, u ruralna područja, ali sve u cilju odbrane i verifikacije Republike Srpske. I ja poštujem sve naše krajeve, sve naše ljude, sve žrtve, ali veliku cijenu za stvaranje Republike Srpske su platili sarajevski Srbi. I u znak sjećanja i poštovanja prema njihovoj žrtvi, mi smo zajednički sa svim vladama, opštinama, pojedincima i ustanovama sagradili i Vojničko groblje u Sokolcu, Novi Zajtinlik i ovaj
ovde manastir, da se možemo okupiti, sjećati, da možemo odati poštu, zapaliti svijeće svim onim koji su dali živote za stvaranje Republike Srpske i svijeće za život i zdravlje svih stanovnika Republike Srpske, a posebno članova porodica, naslednika, poginulih boraca. Ovom prilikom želim posebno da naglasim da mi je velika čast i zadovoljstvo kao načelnik opštine što danas imam priliku da vidimo ovde na Romaniji u Sokocu, iako to nije prvi put, našu predsjednicu, veoma uvaženu i poštovanu s moje strane, većeg broja stanovništva ovoga kraja, najvećeg, tako da još jedan put, gospođo predsjednice, veliko vam hvala što ste danas ovde i hvala vam za sve ono što ste i do sada podmagali i što ste podržavali ovaj kraj, jer ja znam i kad ste bili predsjednik vlade i kao predsjednik republike, uvijek sam se kao načelnik opštine imao gdje obratiti. Povodom slamanja najveće ofanzive u kojoj su prvi i drugi korpus takozvane armije Bosne i Hercegovine imali oko 46.000 ljudi, a Sarajevsko-Romanijski korpus 17.500 boraca, kao datum odbrane Sarajevsko-Romanijske regije određen je 16. jun. Pripadnici Sarajevsko-Romanijskog korpusa Vojske Republike Srpske odbili su 35 neprijateljskih ofanziva i pokušaja proboja linije srpske odbrane. Korpus je formiran 22. maja 1992. godine prema nalogu glavnog štaba Vojske Republike Srpske, a njegove jedinice su bile razmještene na širem području Sarajeva. Na vojničkom groblju Mali Zajtinlik na Sokocu sahranjeno je 949 poginulih boraca Sarajevsko-Romanijskog korpusa. U znak sjećanja na poginule borce na Ravnoj Romaniji je izgrađen manastir Svetog Georgija, na čijim su zidovima u unutrašnjosti ispisana imena više od 4.000 poginulih boraca Sarajevsko-Romanijskog korpusa Vojske Republike Srpske.